Borbi, ja ću kasnije malo kazati za sve borbe, a što se tiče petak 30.12. završavamo koride dvije u 22. godini. Josip Biletić kaže, ja sam je pozdravi, pozovi i najavi. Tako je slogan i park arene Viteze. Ovih dana narod priča, velika zimska korida, moćna kod Josipa Biletića, park arena Vitez 30.12.2022. Dobro došli, neporaženi, Ručko, Benita Brajkovića i Marija Dinoti i nasupno šampion TK, Zerka Hođića, Brisko, borba za šampiona Bosne i Hercegovine. Pored te borbe i ostale su dobre, dolazi nam Zeče, Dini Ramljaka i Kukan, Danijela Blaževića, Garđi Šajda Omovića, Šećerko Paške Hrvatski sa svojim bikovima. Zato ne zaboravite, navratite, borba za šampiona BH. Korida počinje tačno u 11 sati. Eto, čuli ste najavnu špicu što se tiče reklamnog džingla Josipa Biletića, park arene Viteze. Anes Kiranović sa svojim Peronjom, prvi ušao Peronja, a drugi Rogeša Safeta i Ajdina Avdića. Za sljedeću borbu sljedeći par, Tubica Edi sa svojim Medonjom i Emir Jusić sa svojim Brizanom. Evo borbe i lijepa dana, Allianz Arena Hrustovo kod 7 jarana. Borba između Perana, Peronje i Rogeše. Legenda Kepče, to je legenda Krajnik, to svojim pozdravnim glasom. Desno, lijevo, lijevo, desno, može li aplauzi za ovu borbu, publiku na gradimo da čuvamo navijača i Avdića i Keranovića, ima danas dosta navijača. Poštovani ljubitelji ovoga sporta, danas ćemo na Allianz Areni imati po prvi put vlasnika bika iz Sandžaka. Balić Rečko kupio je bika, čovjek je iz Bijeloga Polja i pozdrav ga jednim aplauzom. Dugo godina prati koride Balić Rečko i obećao je meni nekad davno, kaže, razvem imeć i ja bika. Sretno Baliću. I on danas učestvuje sa svojim Peranom, je li tako Baliću? Dobar rug je ovo majko.
stavljamo na rok samo do ove. Redari, redari, rešit će se to! Da vidimo šta kaže glavni sudija Kike! Pa može i sada pauza, publiko! Ovo sada vrijedi pauza! E, vratio se, vratio se! Kao što je se i vratio sa nama koredašima, ponovo Čendo iz Posušja. Dobro nam došao Čendo! Iz godine u godinu dobijamo sve novije članove, novije uzgajivače ili vlasnike bikova badača koji imaju novce, kupe onaj koji odhrani. Tako da, što se tiče ovoga sporta, sigurno ne trebamo se brinuti, korida će biti ako Bog da. Za sljedeću borbu još jednom da kažem, neka budu pripremni Edine, Edin Dubica sa svojim bikom. Iako je ovih dana malo zauzet, više Edin Dubica sa svojim medonjom i Emir Juzić sa svojim brizanom. Allianz Arena, suncem obasjana, pehari su tu. Sjade, hoćemo li odmah dijeliti pehare poslije borbe ili odmah? Publiko moja, može li jedan najjači aplauz za ovu borbu? Vidimo šta se dešava u Allianz Areni Hrustovo kod 7 rana. 7 prijatelja, 7 baba. E, sada je, sve žešće i žešće, sve jače i jače. Ima bikova koji ne vole galamu, pa molio bi vlasnike bikova dača da me malo obavijesti. A ima i oni koji vole, oni kada čuju i glase, imaju jaču borbu, jaču adrenaline. I da vidimo sada! Da vidimo sada! Nema šta žalit, Jaran! Kike kaže, Ardići, nešto vas je krenulo, Safete Sajo! Pozdravimo Safeta, Ardića i njegovog Ajdina i sinove i familiju. Više sreće, Keranoviću! Evo, pehar odmah. Evo, dva iza...
Medu. Medu nisam vidim preuzeo, ali stoji kod mene, da ne nosim. Šta kažu Nerko i Jasko?